4 miliona dinara biće dodeljeno po konkursu Sekretarijata za urbanizam i zaštitu prirode javnom preduzeću Rezervati prirode. Taj novac namenjan je za plan protivpožarne zaštite, zatim rekonstrukciju protivpožarnih puteva i za nabavku opreme. Cilj nam je znači da, kao što sam više puta ponovio, da ovake projekte unapredimo zaštićena prirodna dobra, da ne samo oni služe isključivo za naučne istraživačne svrhe, već i isključivo da služe i građanima. Svakako, priroda je ono bez čega mi ne možemo i pozivam sve građane, kako autonomne pokrajine Vojvodine, tako i Republike Srbije, da čuvamo svoju prirodu. Ovakav vid podrške ima veliki značaj za očuvanje ovog prirodnog dobra, kao i za njegovu zaštitu. Podsećamo, 2018. godine ovo područje je zahvatio požar koji je naneo veliku štetu i biljnim i životinskim vrstama. Više od 1800 hektara prvog stepena, drugog stepena zaštite izgoreo. Posledice su velike, a upravo požar nije mogao biti ugašen na vreme zato što pristupnih puteva nije bilo, bili su u dosta lošem stanju. Tako da je ovo značajno zato što ako se dogodi neki požar u narednom periodu, mi ćemo moći brzo da reagujemo, imaćemo puteve, opremu, tako da sami čuvari će prvi moći da izađu na teren i da počnu sa gašenjem požara, a kasnije uz pomoć vatrogasnih ekipa. I ranijih godina pokrajina je ulagala sredstva u očuvanje i opremanje Carske bare, pa je tako izgrađen i vidikovac, koji služi svim ljubiteljima prirode koji posećuju ovaj rezervat prirode. Za budućnost sekretar je najavio i podršku u izgradnji vizitorskog centra iz budžeta pokrajinske vlade.